Dobro večer, ja sam Valentin Stuhne, evo nas u Tolku, velikom Tolku na Opatovini. Imam danas privilegiju pozvati Luku Popova, doktora znanosti, koji će nam pričati o svojoj novoj knjizi Znanost i objava. Dobrodošao, Luka. Hvala što sam pozvao. Bio sam i na tvojoj zapravo promociji knjige i bila je dosta vesela atmosfera. Ljudi su se raspričali i zapravo su počeli pričati čak i međusobno. Sad počela je biti nekakva argumentacija između ovih filozofa i fizičara i baš o tom nekakvom, baš znanosti i objavi. Kako si ti to vidio? Pa ne, bilo je zanimljivo za svakako na promociji. Jako mi je drago da je veliki bio interes. Znači, došlo je više ljudi nego što smo očekivali. I mislim, to pokazuje da interes za ovu temu je uvijek aktualan. Znači, to je sigurno jedna Znam da stolce su dovlačili. Je, dovlačili su stolce, ljudi su stajali vani i gledali izvana i tako. Tako da, drago mi je da je veliki interes, mislim, i očekivano je, jer kad god sam imao i prije i predavanja i tribine i rasprave, debate na ovu temu odnosa znanosti i vjere, uvijek je bilo jako posjećeno. Sjećam se posebno jedne debate sa doktorom Pavelom Gregorićem tamo u Studentskom centru u kinu Sava. To je zapravo najjači ateist u biti kod nas. Je, najpoznatiji. Uglavnom bila organizirana, baš isto bila tema odnos vjere i znanosti i bilo je u kinu Studentskog doma Stjepan Radić. I tako isto mi je bilo zanimljivo vidjeti, dakle to kino je bilo prepuno, ljudi su stajali na nogama još malo sa strane. Tako da kad god je ova tema nekako na tapeti, uvijek je veliki interes. Isto tako poslije veliki interes za pitanja i evo, po stvarno hrvatskom običaju što ima u tome znanosti i objava? Zašto je baš to sad? Pa uvijek je pitanje znanosti i vjere, ne znam, to je nekako uvijek zanimljivo pitanje ljudima, valjda, zato što, a možda je to nekakav susret dvaju autoriteta, recimo, današnjih. Dakle, znamo, tradicionalno religija, crkva i tako dalje imaju veliki autoritet u Europi, u zapadnoj civilizaciji, a u isto vrijeme sad imamo i znanost kao veliki autoritet, jer onda su to neka dva velika autoriteta koja, istini za volju, nekad u povijesti se i događalo da su postojali nesporazumi između tih autoriteta i sigurno su to zanimljiva pitanja. Pa daj nam zapravo za početak malo ispričaj o sebi. Znači, vjernik, znanstvenik, fizičar, zapravo sve interesantne stvari. Reci nam nešto malo o svom tom putu u to, pa i onda do toga što te dovelo da zapravo napišeš ovu knjigu. Pa da, ja sam fizičar po struci, znači inače sam iz Splita. Ja fino malo po struci. Tu sam, slobodno. Tu sam došao u Zagreb na studij. Zapravo, pisao sam studij fizike, to je tad bila inženjerski smjer fizike, smjer teorijska fizika. I tu sam zapravo diplomirao fiziku. Nakon toga sam ostao raditi na fakultetu. Radio sam kao znanstvenik, tad mlađi istraživač u Zavodu za teorijsku fiziku elementarnih čestica, tu isto na zagrebačkom PMF-u. I onda i tamo sam doktorirao, eventualno, na tom istom području. I onda sam još radio tamo neko vrijeme, tako da sve ukupno sam negdje 10 godina bio baš u sustavu znanosti, a sad trenutno radim više primijenjeno. A tamo bilo tih rasprava? Jako puno je bilo rasprava, mislim privatnih rasprava je bilo jako puno. Bila je jedna mlada ekipa doktoranata, znanstvenih novaka, s kojim smo išli imali smo ručak zajednički, jer smo i ti ručkovi su uvijek bile rasprave, filozofske rasprave i jako često... Da, na ručkove je kritično, to sam ja primijetio. Znači kave i ručkovi, to je gotovo dom filozofskih rasprava. Je, vjerojatno da. I tako, evo, to je neka priča, da, a onda u tom procesu, znači od kad sam se zaposlio na fakultetu, dok nisam doktorirao, u tom negdje na pola puta otprilike sam zapravo doživio to obraćenje. Znači nisam bio vjernik kad sam počeo ni sa studijem, ni kad sam počeo sa znanstvenim radom. Nisam bio ni kršten, smatrao sam se ateistem, agnostikom, ne znam više ni sam. I dakle u jednom trenu se u meni probudio taj interes za ta pitanja. Zapravo najprije se probudio interes za povijest. Pa je onda taj interes za povijest povezan sa mojim interesom za filozofiju od prije, nekako doveo do interesa za teologiju. Ali čekaj, samo da stanemo tu na trenutak. Znači, to je dosta velika stvar. Znači, nemoj mi preko toga preletiti. Znači, bio si ateist, ne vjeruješ,
I onda odjednom te počne interesirati povijest prije nego što te počne interesirati zapravo ta teološka pitanja. Što je bilo točno iza toga? Jesi imao možda i nekakav, barem znam iz svog iskustva, jer sam se ja isto preobratio u jednom trenutku, je li bilo isto tih nekakvih malo i egzistencijalnih stvari u pozadini, u smislu svijet nema smisla, neka tjeskoba, nešto, ali što je bilo nekakva motivacija u pozadini, da nekako otvoriš oči? Jer teško je otvoriti oči možda i na u mom slučaju ne, znači ništa takvo. Najbliže što sam bio religije je bio Tolkien, zapravo bio sam, još uvijek sam, ali bio sam, šta kažu, prije nego što je bilo cool, bio sam veliki Tolkien fan, čitao sam sva Tolkienova djela i recimo to je, znamo da Tolkien u svojim dijelovima promiče jako kršćanske kreposti i vrline i tako dalje. Tako to je možda najbliže što sam bio prije nekakvoj religiji. Ono što je dovelo do obraćenja je jednostavno odlazak u Zagrebačku knjižnicu. Volio sam čitati knjige, evo. I zapravo knjiga koja je, recimo, bila početak tog mog promišljanja su bile knjige od Mike Valtarija, povjesničara koji je pisao o povijesti starog vijeka na jedan zanimljiv način, kroz oči protagonista koji su bili obični ljudi. Pa je onda pisao, ne znam, o Egipćanima, o Etrušćanima i tako dalje, o tim starim civilizacijama i to mi je bilo zanimljivo čitati, čisto ovako iz znatiželje. I onda je došla ona knjiga Rimljanin njegova na red, znači išao sam po redu čitati. Mislim da je bila prva Sinuhe Egipćanin ili Etrušćani pa tako dalje. I onda sam došao do Rimljanin, knjige Rimljanin i nakon toga je bila knjiga koja se zove Tajna njegovog kraljevstva gdje on govori o događajima u prvom stoljeću. I tu se dotiče prvih kršćana i zapravo fenomen Krista, fenomen ljudi koji su svjedočili o Kristovom uskrsnuću svojim učeništvom. I tako, znači ta povijest je zapravo u meni pobudila tu nekakvu nekako taj dobar primjer tih mučenika koji su... Općenito mi se činilo da su se tu u prvom stoljeću dogodile neke stvari koje se ne mogu samo odmaknuti rukom i ignorirati. Dakle, nešto se tu važno dogodilo. I to nešto što se dogodilo je promijenilo tijek povijesti. I nije nešto što mogu reći, ok, ništa, ajmo sad sljedeću knjigu. Ja? Tu me nekako, ne znam, tu me nešto me zaintrigiralo da sam išao to malo više proučavati. I onda, ne znam, kao da sam išao čitati, pa sam slučajno isto tako naletio na knjigu intervju od Josefa Ratzingera, mislim da je to bila Sol zemlje, da je prva koju sam čitao, pa onda više ovaj čovjek je pametan. Znao sam da je papa, ali nisam znao ništa o tome, nisam. I onda, kao da mi je to bilo zanimljivo, on se počeo čitati malo Ratzingera, malo više i tako, malo po malo je nekako došlo. Sazrela je ta želja da se želim krstiti, da želim pristupiti katoličkoj crkvi i tako dalje. Nisam imao nikakve emocionalne doživljaje, nekakve, sada mogu reći neki trenutak kod me nešto dirnulo silno ili da mi se nešto u životu dogodilo. Imao sam sređeni život, znači tad sam bio sam zaručen, tamo sam se oženio, znači sve sređeno, imao sam posao, radio sam posao koji volim. Zapravo si promotrio na neki način povijest, ono što se događalo u prvim stoljećima i to te inspiriralo, možda ti dalo jedan taj zalet volje da jednostavno da upoznaš više kršćanstva. Da upoznam više Krista, da naučim više o tom Isusu iz Nazareta i onda tako malo po malo, me nekako dovelo to čitanje do Ratzingera i tu je nekako bio presudni moment, dakle baš Ratzingerove knjige, jer on je inzistirao na istini. I zapravo najveći pomak u meni, znači paradigmatski pomak najveći je kad prihvatiš da postoji religijska istina. Da nije religija nužno nešto što mi zamišljamo, umišljamo, što smo mi odlučili da bude tako, zato što smo, ne znam, teško nam je prihvatiti da nam voljena osoba umre, pa ćemo sad izmisliti nekakvog Boga i nekakav zagrobni život, pa je to sve subjektivno, pa religija dobra ako ti pomaže da budeš dobar čovjek i tako dalje. Znači, Ratzinger mi je pomogao tu da se maknem iz te paradigme i da zapravo prvi put sam kod njega vidio da se religija stavlja u kontekst istine. Dakle, moramo postaviti pitanje što je istina, moramo postaviti pitanje možemo li spoznati istinu, isplati li se spoznati istinu, što kad spoznamo istinu, i tako dalje. Znači, ta razmišljanja Ratzingerova o istini, njegovo biskupsko geslo je Coperatoris Veritatis, suradnik istine. Dakle, te njegove rasprave, zapravo razmišljanja o istini, su me zapravo potakla i ljudi kad me pitaju šta je najveći, recimo u tom nekom obraćenju, najveći korak je samo to kad spoznaš da postoji religijska istina. I onda idući korak da je ta religijska istina sadržana u katoličkoj crkvi je po meni trivialan. U odnosu koliko je teško doći od ovoga. Da religija uopće ima ikakve veze s istinom, to je po meni najveći korak. A onda ako kažeš da religija
može naučavati istinu, onda spoznati da je jedina ispravna religija katolička vjera je po meni puno manji korak. A kako ti je bilo napraviti taj moralni shift? Ja vidim da je, jer kad prelaziš na kršćanstvo moraš napraviti jedan zapravo intelektualni shift, moraš početi jako duboko promišljati o teologiji, o povijesti, o filozofiji, o vrlo dubokim temama. No, s druge strane, ako si odrastao kao ateist i neko si formiran kao ateist, vjerojatno su ti najnormalnije neke stvari koje bi, ne znam, katolički moral nazvao griješnjima, recimo. Postoji mnogim ljudima ta zapreka upravo tog moralnog prelaska na kršćanstvo. Je li to bio nekako i tebi problem da se moraš usuglasiti sa svojim ponašanjem prema pravilima? Možda je baš Tolkien pripremio na taj moralni, baš čitajući Tolkiena, recimo, on zapravo promiče kršćanski moral, jel? Tako da možda mi nije to bilo toliko strano, ali istina, da, postoje elementi moralnog nauka katoličke crkve koje su ateistima strani i tu sam neke stvari morao prihvatiti, ali nekako mi je to bilo kao da, ne znam, kao da koristiš automobil na krivi način, pa onda sad ti konačno neko kaže, slušaj, nemoj raditi to, jer će ti raditi to, pa će ti auto duže trajati. Nije ti problem promijeniti, kažeš hvala, pa super, još nisam znao, sad ću to primijeniti, pa će mi auto... Otiće ti gefufna i to. Pa da, znači, nekako sam to shvatio, ok, pa super, evo, neke stvari sam živio drugačije, pa super, sada znam da to nije dobro za mene, pa ću sad to promijeniti, jel, nije mi bio neki šok, jel? Nisam ni bio ni u nekim životnim situacijama, mislim, ni moje zanimanje, ni moje tada, ne znam, bračnost, bilo šta, nisam ni bio u nekoj situaciji da sam morao napraviti neka velika odricanja radi toga. Da. A reci nam malo sad zapravo o knjizi. Kako je došlo do kulminacije tog projekta knjiga, znači Znanost i objava? Pa znači, rodilo se ovo što si rekao na početku, na ručkovima, na raspravama s kolegama, su se rodile te rasprave nekako i onda kako je došlo do toga da kako sam djelovao kroz neke udruge, između ostalog i kroz apologetsku udrugu Blaženog Ivana Merca i kroz neke druge udruge, počeo sam pisati o toj temi. Tako da sam, mislim, baš za Katolik HR napisao prvih nekoliko članaka i za druge portale također, i kolumne i članke. Dakle, počeo sam pisati o toj temi jer me to jednostavno ko fizičara, vjernika, obraćenika, nekoga ko vjeruje u istinu i tako dalje, normalno da me te teme su me privlačile. I onda je to tako krenulo. Ja sam počeo dobivati pozive na debate, tribine, na radio, na televiziji i tako dalje, baš vezano za tu temu. Ja. I onda mi je tu bilo, ajde kad me već zovu, kad me već traži da pišem o tome, pa neću sad reproducirati što sam pročitao negdje prepričavati, i onda sam pokušavao sam nekako dati neke originalne misli, znači, ok, od stvari koje sam pročitao i koje sam gledao, pokušao dati nekakav originalni svoj doprinos. Ipak sam ja nekakav i fizičar i doktor znanosti i pročitao sam puno knjiga i razmišljam, imam i osobno vjerničko iskustvo. Ja sam pokušavao tako neke originalne misli. Ja sam radio te bilješke, imao sam jako puno bilješki, svaki put sam se pripremao za članke, za tribine i tako dalje. I jednom trenu kad je hrpa tih bilješki postala ovolika, onda sam rekao pa da sad ovo je može dovoljno materijala za knjigu, pa evo idem to probati nekako napisati u knjigu. Ja? I onda evo, tako je nastala. Dobro, reci nam malo o sadržaju knjige. Znači, ja sam pročitao tvoju knjigu i ja mislim, meni se svidjela knjiga, ima svojih nekakvih prednosti i nedostataka, o tome ćemo kasnije, pa ćemo malo raspraviti o tome i onako polemički, ali jedna od stvari koje se meni na prvu loptu svidjela, ok, ti si fizičar, ja sam filozof. Jedna od stvari koje ja vidim i koje znam koliko su teške, a to mnogi ljudi ne cijene, je što se ti na neki način morao malo izaći iz svoga polja i ući u filozofiju. I uči zapravo i teologiju, koja je isto dosta izgrađena zapravo na filozofiji. Tu je jako teško napisati dobro i točno, a da se čovjek malo ne zaleti na tuđi teren. I znam da je to uvijek meni bio problem, ali mislim da si ti to napravio zapravo dosta dobro. Jesi pošteno si, bez obzira što je to dosta sažeto, jel? Nije to sad veliki traktat o ne znam čemu, ali teme o kojoj si pisao si zapravo obradio, ja bih rekao, kvalitetno. Znači nije mise reprezentacija, popere ili tako nešto. Tako da, evo, reci nam malo o tome i zapravo o sadržaju knjige. Dobro, kao na promociji. Da, malo kraće nego na promociji. Da. Znači, ono što sam shvatio naučio iz vlastitog iskustva, rasprave, debata, pisanja, komentara i tako dalje, kad govorimo o odnosu vjere i znanosti, vrlo često se ispostavi da tu se uvijek krene sa medias res, dakle, bude tribina o odnosu vjere i znanosti i sad počnemo govoriti o vjeri i znanosti.
A pitanje je koliko ljudi uopće shvaća što je znanost, što je vjera. I ljudi i publici i ljudi koji govore o tome. Jel? I onda sam nekako, baš u tim razgovorima i raspravama i čitajući komentare i tako dalje, shvatio, pa čekajte, pa dosta ljudi uopće ne zna o čemu mi zapravo pričamo tu. Jel? Dakle, što je znanost, što je vjera. I onda sam shvatio da 90% problema i nesporazuma i tih, ja, dolazi iz nepoznavanja što je znanost, što je vjera. I kad bi se znalo, kad bi se objasnilo ljudima, slušajte, znanost je metoda, znanost je to i to, ovo su dobre stvari znanosti, ovo znanost može, ovo znanost ne može, ovo znanost želi, ovo znanost ne, i tako dalje. I onda kad bi se na isti način objasnilo ljudima, gledajte sad, vjera nije subjektivni doživljaj, vjera se temelji na objektivnoj činjenici Božje objave i tako dalje. Ajmo probati objasniti iz katoličke perspektive što je vjera. I onda sam ja uvjeren da 90% problema koji postoje već nestaju samim time što se razumije. I zato sam, recimo to u knjizi sam uzeo taj pristup, dakle prvo poglavlje je znanstvena metoda, što je znanstvena metoda, drugo poglavlje je što je objavljena religija. Jel? I onda kad se te dvije stvari dovedu na čistac, onda je ovaj odnos znanosti i vjere nekako sam od sebe se nameće kao jasan. Jel? I dobro, naravno, onda sam i o tome malo govorio i malo sam posvetio vremena ovome povijesnim nekim epizodama, znači slučaju Galileji. Citirao sam izvore koji su po meni manje citirani. Kad se govori o tome, dakle, jako puno se citira Ivan Pavao II Fides et Ratio, kojeg ne znam uopće sam ga citirao u knjizi. Pročitao sam enciklika, utjecala je na mene, ali namjerno sam htio, dakle, postoje stariji izvori koji su po meni jasniji u smislu lakšeg shvaćanja odnosa vjere i znanosti. Tu mislim na Prvi Vatikanski sabor i mislim na papu Svetog Pija X i kardinala Bellarmina koji je po meni jako zapostavljen u toj raspravi. Znači, spominjemo ono pismo Bellarmina Foscariniju koje je jedno vrlo, vrlo kratko pismo koje počinje riječima ja nemam vremena, budući da ja nemam vremena za pisati, a sigurno niti za čitati, odgovorit ću ti kratko. I onda on u 3 rečenice praktički daje tako jake fundamente za shvaćanje odnosa vjere i znanosti da je to nevjerojatno. Čovjek je bio genijalan, očito, i u drugim stvarima znamo. Jel? Tako da, znači, Bellarmino i Pio X i Prvi Vatikanski sabor, to su nekako glavne reference u tome. Tako da, evo, pokušao sam tu ima ta noma hipoteza koja se često provlači da su znanosti i vjera dvije potpuno odvojene stvarnosti, čija se domena ne dotiče, što je pogrešno. Ajmo prije nove, samo nam obrazloži prije nego što dođemo do tih modela odnosa između znanosti i vjere i objave. Zapravo bi bilo dobro malo da nam pojasniš što je to zapravo znanost. Znači iz aspekta ovoga kojeg ti govoriš i ovoga koji piše u knjizi. Kako zapravo ispravno konceptualizirati znanost u ovoj raspravi? Da, znači znanost je kao prvo metoda. Znanost je metoda spoznaje stvarnosti. I ja bih rekao jedna od metoda spoznaje stvarnosti. Znači nije... Ti tu govoriš sad o prirodnoj znanosti. Jel? Da. To isto, da. Znači, to treba imati na umu. Ti si rekao, ti si filozof po struci, ja sam fizičar, ja sam opisao iz perspektive fizičara. Znači, ja sam svjestan da ja nemam filozofsko obrazovanje, čak i kritiziram svoje školovanje jer nemam dovoljno obrazovanje filozofsko koje bih htio imati. Dakle, ja sam filozofiju znanosti proučavao u onolikoj mjeri koliko je meni bilo potrebno da se odgovorim na neka pitanja koja sam ja kao znanstvenik sebi postavljao vezano za znanstvenu metodu. Znači, ja nisam ulazio u filozofiju znanosti nešto jako, jako duboko. Poslužio sam se Popperom i Kuhnom jer mi se čini da je to... I knjiga je pisana za jednu širu publiku, za studente, za širu publiku, pa mi se činilo da je to recimo jedan dosta dobar način za objasniti. Da misliš ovaj Popperova i ova logika znanstvenog otkrića. Znači što je znanost? Znanost je metoda, jednostavno koja ima koja počiva na opažanju, dakle temelj znanosti je empirijska metoda, imamo 5 osjetila, opažamo stvarnost. Nakon što opažamo stvarnost, pokušavamo zaključiti nešto u uzročno-posljedičnim vezama onoga što opažamo, donosimo hipoteze, teorije, modele. Te hipoteze, teorije i modele daju predikcije nekih budućih opažanja i na taj način se zapravo testiraju. Ja? I svaka znanstvena hipoteza, dakle činjenica je ono što opažamo direktno. Sve što ne opažamo direktno, što zaključujemo iz onoga što opažamo je hipoteza. Ili model, ili teorija, to sad ovisi o hijerarhiji koliko je utvrđena. Ja? I onda postoji taj princip falsifikabilnosti koji kaže da svaka znanstvena teorija ili hipoteza je u načelu mora biti falsifikabilno oboriva nekim budućim opažanjima. Znači, nijedna znanstvena teorija nije konačna, nijedna znanstvena teorija nije dokazana, nijedna znanstvena teorija se ne može smatrati činjenicom. Ja? Dakle, samo opažanje se mogu smatrati činjenicom, sve drugo je nekako naše zaključivanje o stvarnosti.
I to je ukratko, mislim, to je nekakav temelj znanstvene metode. Naravno, to je napisano sad 1000 knjiga, ne može se to ukratko, ali mislim za nekog u kontekstu shvaćanja odnosa vjere i znanosti, mislim da ovo što sam ja dao u prvom poglavlju je, po mom mišljenju, dovoljno za shvatiti, za otići dalje, za shvatiti kako se u odnosu na vjeru to može promatrati. Ja. Pa je, i tu je zapravo isto jedan predmet. Ti zapravo govoriš o znanosti u kontekstu u biti Popperove filozofije znanosti. I Popperova filozofija znanosti jest vrlo utjecajna i jaka, iako dosta je vode prošlo ispod mosta još od Poppera, pa ima tu možda nekakvih stvari koje su drukčije. Primjerice, znam da u modernoj toj formalnoj epistemologiji je podosta normalno pričati o dokazivanju hipoteze, ali takvih stvari. Tako da možemo isto pričati da ne bi možda bilo loše takve stvari tu proširiti, znaš, za sljedeća možda izlaganja, za sljedeću tvoju knjigu možda, jer na neki način prikazuješ znanost kao da je to ono da je ona onakva kakvom je Popper prikazuje, i to je s jedne strane dobro, ja mislim, za tvoje potrebe i dovoljno. To je neko moje iskustvo. Meni je Popper je nekako samo meni potvrdio nekakvo moje mišljenje. Znači, meni je isto to jasno. Ja sam radio recimo na fizici elementarnih čestica kad je bio aktualan CERN-ov eksperiment koji je mogao dosta promijeniti u našem shvaćanju standardnog modela, recimo fizike elementarnih čestica. Tako da recimo ta Popperova metoda, to što sam ja opisao u knjizi, to je zapravo bitno. Neka moje i također neko moje osobno, recimo, mišljenje i nešto što sam ja iskusio dok sam radio, znači ja sam kao teoretski fizičar radio hipoteze i modele, u isto vrijeme je u Švicarskoj radio CERN, gdje smo mi gledali podatke, ja sam radio predikcije, računao sam, to je bio moj doktorat. Dakle, predikcije, ako postoje supersimetrične čestice, to je bio moj doktorat, onda ćemo vidjeti to i to. I onda gledaš da li vidiš to i to. I onda ne vidiš. Aha, hoćemo li sad odbaciti hipotezu? Nećemo, nego idemo. Zapravo, znači, za mene ovo nije teorija. U znanstvenoj praksi ti se činilo zapravo da to što Popper govori je zapravo najsličnije onome. Da, ja kad sam čitao Poppera, meni je to bilo opis onoga što sam ja radio kad sam radio doktorat. Ja. Znači, meni je to u mojoj nekako, iz moje perspektive fizičara koji je radio tu znanost na taj način. Dakle, to što sam ja tu napisao nije, za mene, nije teoretiziranje filozofsko, nego to je za mene stvarno kako izgledao moj posao dok sam radio tamo. Da, to je praksa, pio sam, iskusio sam, to sam vidio. Ali recimo, meni isto ovdje recimo zanimljivo, ti ovdje pišeš na stranici tu 29 gdje je i ova slika Popperova. Kažeš recimo da je prvi korak znanosti prikupljanje empirijskih podataka. Znanstvenik promatra svijet i bilježi svoja opažanja i onda prikupljanje podataka može biti pasivno ili aktivno. E sad, što je meni tu zanimljivo, jako često u znanosti kada vidimo, i to sam ja pisao recimo kao dio svog doktorata koji je isto o epistemologiji autoriteta, jako često bude da kad znanstvenici ne znam je li tako u fizici, znam da je tako recimo u medicini. Kada pričaju o nekakvim znanstvenim teorijama, često je prvi korak zapravo preuzimanje onog što su već zaključili drugi. Ne samo direktno, ne zapravo direktno promatranje, nego zapravo izgradnja na znanstvenim radovima koji su bili prije. Jasno. To je... Na neki... Ne, jasno, ali opet, mislim, ako ideš iteracijama, opet u temelju svega stoji empirijsko opažanje. Ja? Znači, ja kao teorijski fizičar, ja ne radim direktno iz eksperimenta. Znači, imaš, eksperiment, sudarač čestica, ne gledam ja direktno taj eksperiment pa sad ja stavljam teorije, nego ja imam, znači, između tog sudarivača čestica i mog doktorata stoji, 50 teorijskih radova na koje se ja nadograđujem. Ja? Znači, moja poanta je bila da u temelju svega, da u temelju fizike, recimo, stoji opažanje. U temelju kvantne mehanike, znači, koja je prva, ako govorim recimo o kvantnoj mehanici, koja je prva stvar u kvantnoj mehanici? Kako je počela stvar? Zračenje crnog tijela. Dakle, zračenje crnog tijela, neko je mjerio kako crno tijelo zrači, nacrtao je graf i graf je treba izgledati ovako, izgleda je ovako. To je nulti korak. Da. I onda se razvijala kvantna mehanika. Naravno, nije sad svaki korak u razvoju kvantne mehanike počinje s opažanjem. Jel? Ali, naravno da se nadoveziva. Jel? Ali opet nulti je uvijek je opažanje. Jel? Da, uvijek je zapravo opažanje je zapravo ono što je tu svojstveno. Znanosti onda imamo kasnije. Ako nemamo tog opažanja, ako na kraju nije opažanje, onda ne govorimo o znanosti. A što misliš o tom aspektu, jer barem se meni tako činilo kad sam ja analizirao stvar, da zapravo u znanosti ima isto jako puno
prešutnih stvari, prešutnih pretpostavki i postoje, mislim, ne govorim sada o onim kunovskim paradigmama o kojima i ti pričaš, iako možemo isto malo govoriti o kunovskim paradigmama. Međutim, isto tako postoje recimo u znanosti jako često nekako čak i koncepti tradicije ili koncepti povjerenja. Recimo ti imaš povjerenje da su izvedeni eksperimenti u CERN-u na takav i takav način sljedeći najviše profesionalni etos upravo vaše te fizičarske struke. Sad, koliko zapravo ti zapravo jedni socijalni termini o kojima je Kuhn pisao, koliko su oni utjecajni u fizici i znanosti općenito? Pa ne, to je zanimljivo usporedba, ja sam često se znam upotrebljavati. Znači, postoji jedan Chestertonov citat koji kaže da su katolička crkva i prirodna znanost, egzaktna prirodna znanost, jedine dvije stvari koje mogu napredovati, a one napreduju upravo na tome što se temelje na povjerenju onoga što smo primili od prethodnih naraštaja. Jer ako ti svaki put krećeš od početka, onda ćeš svaki put doći do nekud i ne možeš napredovati. I to ono što se kaže stajati na ramenima divova. Ja? I onda, dosta često, recimo, znanstvenici ateisti, to su bile rasprave isto na ručkovima, dakle, znanstvenici koji su ateisti kaže ja ne vjerujem ničemu dok ja ne vjerujem ni jedan autoritet, ne vjerujem ničemu dok sam ne isprobam i tako dalje. I onda sam ja znao mahati, imali smo jednu malu knjižicu, to je još bilo, internet nije bio toliko raširen, bila je jedna mala knjižica koja je bila zapravo jedna velika tablica koja je sadržavala podatke o svim elementarnim česticama, masu, naboj i tako dalje, udarne presjeke i sve. I mi smo kao fizičari tu knjižicu stalno imali sa sebe, ne znam, treba ti masa elektrona, pogledaš u knjižicu, treba ti naboj nečega, pogledaš u knjižicu. Jel? Ja sam stalno govorio, dobro, jel ti vjeruješ u ovoj knjižici? Znači, ako mi nećemo vjerovati toj knjižici, toj tablici u kojoj piše masa elektrona, kako ćemo raditi znanost? Jer ti svaki put kad računaš nešto, ideš u laboratorij pa mjeriš iz početka masu elektrona ili pogledaš u knjižicu. Jel? Dakle, ta akumulacija znanja i zapravo i tu mora postati jedno određeno povjerenje, jedno određeno prihvaćenje autoriteta onih koji su bili prije nas. Pa nećemo ponovo otkrivati Newtonove zakone i ponovo otkrivati, ne znam, zakon recipročnog kvadrata. Znači, uvijek radimo na onome što je bilo. Da, ali isto tako kad gledaš, na primjer, u CERN-u, na primjer, ono što si ti spominjao, koliko zapravo znanstvenika ima priliku stvarno biti u CERN-u? Kolika je to proporcija fizičara koja je tamo? I na neki način svi fizičari na cijeloj zemlji moraju pa doslovno na povjerenje prihvaćati ono što je jedna mala zapravo samo skupina fizičara može na neki način direktno iskusiti, s tim da je jako teško, mislim, nisam bio u CERN-u pa ne znam, ali pretpostavljam da to isto nisu sad direktno opažanja više nego čitanja onog što vide na ekranima, ili takve nekakve stvari. Dobro, dalje, CERN nije baš mala, to su 1000 ljudi, ali svejedno, znači to je istina. I plus zanimljivo, recimo s akceleratorima, on se upali, pa onda radi 6 mjeseci, troši struje više nego 5 gradova i onda se ugasi, ne može stalno raditi. I onda mi imamo te podatke koje smo skupili 6 mjeseci i onda idućih 20-30 godina se to žvače. Tako da sam tu čak znao govoriti, davati usporedbu sa objavom, baš gdje se kaže u katoličkoj crkvi da je objava završila smrću posljednjeg apostola. Znači, do tog trenutka nam je Bog objavio sve što želimo znati, sad je na nama da o tome razmišljamo, živimo i tako dalje. Onda oni kažu, ne znam, tipa, ali u znanosti uvijek imaš novih stvari. To onda ja kažem, pa zamisli akcelerator. Znači, akcelerator radi 6 mjeseci, kao što je Božja objava trajala, ne znam, od Abrahama do Ivana. Da. I akcelerator se ugasi i dalje imaš do idućeg akceleratora, ko zna će li ga biti uopće. Znači, imaš godine i godine raditi na njemu. Jel? Tako da ima tu jako paralela, jel? Između prihvaćanja autoriteta u religiji i u znanosti. Pa je, ti se zapravo, po meni, ti se zapravo i boriš protiv tih simplifikacija znanosti. Na neki način ne želiš da se znanost prikazuje kao nešto što je potpuno objektivno, potpuno neovisno od čovjeka, potpuno neovisno od tradicije, nego samo čisto opažanje koje mi onda matematičkim ili logičkim formulama onda izvodimo, nego ti kažeš zapravo ne. Znanost je ljudska djelatnost, ona ima tipično ljudska obilježja kao i što je tradicija i povjerenje i međusobna, ta epistemička međusobna ovisnost jedni od drugima i da zapravo ima tu i nekakvih gotovo u jednom apstraktnom smislu rečeno dogmi. Da zapravo znanosti prihvaća nekakve pretpostavke koje... Mora imati određeno. Pa reci nam nešto o tim pretpostavkama znanosti koje znanost sama ne može dokazati. Dakle, postoje uvijek, u svakom znanstvenom istraživanju postoje određene pretpostavke
I postoje neke set osnovnih pretpostavki bez kojih uopće znanost ne bi bila moguća. Ali sad tu navodim neke koje... Mnogo od tih mi uzimamo zdravo za gotovo jer je znanost nastala u zapadnoj civilizaciji, u kršćanskoj civilizaciji. Mi smo svi kulturološki kršćani i nama je to normalno, možda ne razmišljamo o tome. Dobro, ali šta kažeš na one znanosti, ne znam, u islamu, oni su imali dosta razvijenu znanost, medicinu i tako. Nisu imali sustavnu, znači imali su pojedine znanstvenike, imali su neka otkrića, ali nisu imali sustavnu znanost, sustavnu znanstvenu metodu, nisu imali, što je Europa razvila, sveučilišta. Dakle, institucionalna, recimo, katolička crkva je razvila sveučilišta. Sveučilišta su institucionalna mjesta u kojima se radi znanost, u kojima imaš studente, znanstvene novake, profesore, gdje svi zajedno uče, svi zajedno rade na istraživanju, svi međusobno surađuju i onda sveučilišta između sebe se dopisuju, šalje gostujući profesore jedni drugima, objavljuju članke, jedni drugima recenziraju. Dakle, cijela taj institucionalni okvir... Znanost je kršćanski fenomen u velikom. Da, znači cijelu tu institucionalni okvir je napravila katolička crkva i to imaš samo u Europi. I danas sva sveučilišta na svijetu i u Kini i bilo gdje imitiraju taj model koji je zapravo nastao u Europi 11., 12., 13. stoljeću. Znači Pisa, Padova, Sorbona, Oxford i tako dalje. Pa i oci oni velikih disciplina kao što su Mendel ili Newton ili svi koji su bili na neki način pobožni ljudi kršćani. Da, to je jasno, da. Samo sam htio reći da je institucionalni okvir stvoren u kršćanstvu i nije slučajno. U drugim civilizacijama, u Kini, kažu arapski brojevi, Kinezi su izumili barut, Arapi su provodili Aristotela i tako dalje. Ima, naravno, ima tih elemenata, ali nigdje sustavno. Znači, Arapi su izumili arapske brojeve, ali teorija brojeva je nastala u Europi. Aksiomatska teorija brojeva. Jel? Znači, Kinezi su izumili barut, ali sustavna primjena baruta i proučavanje svojstava je bilo u Europi. Dakle, sve što je sustavno je u tom smislu u Europi. Jel? I sada se vratimo na ove paradigme, na te pretpostavke. Znači, mi pretpostavljamo da su zakoni logike univerzalno valjani, na primjer. I nijedan znanstveno istraživanje se ne može, proizvoditi ako ne prihvaćaš načelo nekontradiktornosti ili neke osnovne aristotelovske logike. Onda mi također prihvaćamo da je svijet koji opažamo osjetilima nešto što je stvarno, nešto što pripada objektivne stvarnosti. Ja. Tako da ima tu dosta stvari koje mi prihvaćamo zdravo za gotovo, a koje zapravo, kad pogledaš druge sustave vjerovanja, druge religije, možda nisu toliko da mi imamo tu neku očiti, univerzalnost logike. Univerzalnost logike, da. Ako P, onda kve, P, dakle kve, to mora biti nužno i istinito u svakom mogućem zamislivom scenariju. I vjerujemo da svijet oko nas objektivno postoji. Imamo taj jedan spoznajni realizam o stvarima koje nas okružuju. Ne gledamo, vidimo sad ovaj stol je tu i ne sumnjamo da je ovaj stol tu. Međutim, nekakav budist, recimo, koji vjeruje u koncept Maje, da je sve oko njega iluzija ili da je na neki način produkcija, zapravo gotovo ko kartezijanskog demona. Mislim, ja sad tu miješam koncepte, ali slična je poanta. One kulture koje nemaju razloga u svojim religijama ili običajima vjerovati u objektivnost stvarnosti, nemaju zapravo razloga ni znanstveno proučavati stvarnost. A i sama vjera u postojanje prirodnih zakona, znači ako ja bacim kamen 100 puta, da isti zakon stoji iza svakog tog bacanja kamena. To isto hinduisti nemaju, oni imaju ta nekakva voljna bića, gdje svako bacanje kamena, sad karikiram, nije baš tako, ali evo samo za argument, svako bacanje kamena je neovisan događaj i njegovu putanju određuje neko voljno biće, nekakav anđeo recimo. Da. I onda, ako imaš takvu sliku svijeta, ne možeš onda, ne postaviš tuče pitanje, koji zakon tjera kamen da pada. Kamen pada i neko voljno biće hoće. Nepredvidivo u samoj svojoj naravi. I tako, znači cijela i onda dakle dalje da su tu prirodni zakoni lijepi, jednostavni, da postoje neki estetski kriteriji i tako dalje, to sve proizlazi iz kršćanstva. Ja. I postoje još druge tu neke pretpostavke, recimo ako proučavamo povijest nekih sustava, recimo geologiju ili kozmologiju, onda pretpostavljamo da su zakoni fizike prije 1.000.000 godina bili isti kao zakoni fizike danas. Ja. Što isto to je recimo jedan primjer čiste pretpostavke koja nije dokaziva znanstvenom metodom. To mi jednostavno pretpostavljamo jer nam to ima smisla. I onda radimo znanost po tom pretpostavkama. Ja. Tako da ima, ko zna koliko ih još ima koje nismo svjesni. Mislim, vjerojatno filozofi se bave s time, ali mislim, cijela fora u tim pretpostavkama je da ih nismo ih ni svjesni. I to je ono što si ti rekao, što se vraćamo, dakle, znanost je ljudska djelatnost i mi kao ljudi unosimo svoju ljudskost u znanost. I svoju ljudskost, i svoju kulturu, i svoju religiju, i svoj svjetonazor. Dakle, sve to ulazi u znanost. Nije znanost nekakav kompjuter u koji ti ubaciš input i dobiješ output. Dakle, postoji jedna ljudskost koja je tu
prisutna. Pa ja mislim da si to dobro rekao, jer zbilja je tako u filozofiji. Barem je u filozofiji znanosti uvijek se kritički gleda prema samim postavkama znanosti i uvijek ju se gleda na nekakav ograničen način. Pod određenim pretpostavkama ona daje određene rezultate. Međutim, ne znam koliko, što ti misliš, koja je tvoja procjena, koliko su zapravo znanstvenici sami iz tvoga iskustva nekako svjesni tih filozofskih pretpostavki znanosti? Pa tu se dosta promijenila stvar, znači mislim da, teško ima obrazovanih znanstvenika filozofski, ali danas je nekako prevladava taj stav da je filozofija nepotrebna znanosti, da je to nešto što je, čak i Hawking je imao te... Filozofija je mrtva, da. Da, to je bilo prije, znači filozofija je nešto što smo imali prije nego što smo radili znanstvenu metodu, sad imamo znanstvenu metodu, pa nam više ne treba ni filozofija, ni metafizika, ni ništa, po meni nije dobro za znanost, neke čudne teorije, recimo baš u teorijskoj fizici, multiverzi i slična stvar, mislim da ne bi ni postojali da ljudi malo bolje znaju metafiziku i filozofiju. Dakle, metafizika i filozofija može jako puno pomoći u znanstvenom istraživanju i šteta je da su se te stvari odvojile. Odvojile su se prvenstveno u obrazovanju. To što sam govorio na promociji, ako se sjećaš. Znači, ja sam završio studij fizike, imao sam jedan jedini kolegij koji se zvao filozofija i sociologija znanosti, gdje se govorilo o interpretacijama nekih kvantnih fenomena. Dakle, čista filozofija nisam uopće vidio. Doktorirao sam, postao sam PhD, filozof i doktor, titula mi je doktor filozofije, nisam susreo filozofiju nigdje. I kad pogledaš, recimo, ja volim čitati stare članke, stare fizičare, pa čitam recimo korespondenciju između Plancka, Bohra, Heisenberga, tih recimo pionira kvantne mehanike Einsteina također, Podolskog i sličnih. To su bile debele filozofske rasprave gdje se citirao Aristotel, gdje se citirao Platon, gdje se vidiš da su ti ljudi to stvarno tu filozofiju ozbiljno shvaćali. Jel? Pa naš Ivan Supek, recimo fizičar, on je doktorirao najprije fiziku, dakle, i onda je drugi doktorat bio doktorat iz filozofije kod Heisenberga. Dakle, Heisenberg fizičar mu je bio mentor na doktoratu iz filozofije. Dakle, koliko su te stvari bile povezane. Andrija Mohorovičić je bio isto, veliki, to ne govorim i prije. Jel? Sad govorim recimo samo zadnjih 100 godina, da ne govorim prije 400 godina, 300. Jel, znači, Andrija Mohorovičić koji je čitao Aristotela originalu, učio grčki da bi ga mogao čitati i tako dalje. A i danas, ja kad gledam današnje prosječne fizičare koji diplomiraju, doktoriraju i tako dalje, ja mislim da njima daš korespondenciju između Bohra i Heisenberga da ne bi to uopće mogli čitati, jel, koliko se ta filozofija zanemarila. I mislim da to nije dobro, to je ovo što govorim u zadnjem pogledu knjige, mislim da je to nije dobro za znanost, nije dobro za nas kao ljude, kao ljude koji tražimo istinu, koji želimo imati nekakvu spoznaju, cjelovitu spoznaju stvarnosti, zbilje, mislim da nije dobro da se radi takvo razdvajanje. Pa i svidio mi se zapravo tvoj primjer isto na promociji knjige kad si pričao, sad ne znam je li bio točno o Hawkingu ili o Lawrence Krausu, ali manje više bila ista tvrdnja u pozadini. Ono kad su oni pričali da zapravo više ne moramo pričati o uzroku svemira ili da možemo riješiti ono staro Leibnizovsko pitanje zašto postoji nešto radije nego ništa. Jednostavno time što je svemir mogao početi neuzrokovano ni iz čega. A da, to je Hawking, da. I onda idući rečenici kaže da je u početku postojao kvantni vakum i zakon gravitacije. Znači, elementarno nepoznavanje filozofije ni iz čega, a onda ništa definira kao vakum, kvantni vakum, koji je izrazito bogata materija, kvantni vakum i zakon gravitacije. Znači, to nije ništa. Pa dosta je logično pitanje onda otkud kvantni vakum. Njima je to ništa, jel? Tako evo. Hawking je vrhunski teorijski fizičar. Mislim, njegov vrhunac karijere je bio 70-ih, ovo kasnije što je radio popularnu znanost je druga stvar. Ali recimo njegova fizika crnih rupa, on vrhunski fizičar bio, jel? Ali viš filozofiju, elementarno nepoznavanje. Jel? Što misliš onda pod objavom, sada da pričamo malo o ovom drugom aspektu? Što je tu za tebe objava i objava je dosta zapravo širok pojam koji može obuhvaćati druge religije. Što si ti pod time mislio u knjizi i koji je tvoj stav o tome? Znači, ja sam tu pokušao povući jednu paralelu sa znanošću. Znači, kad si mi pitao za znanost, onda si ti rekao da znanost počinje s opažanjem. Dakle, to je nekakva nulta, nešto izvana. Opaziš, ne znam, gibanje nebeskog tijela nekakvog ili baciš kamen pa opažaš. Tako isto u religiji nulta točka je objava. Dakle, objava je Bog se objavljuje čovjeku. Dakle, temelj svih vjerskih istina i svega što promišljamo u teologiji dolazi izvana, ne iznutra. Dakle, nije vjera nešto što ja želim,
pa onda sad ja želim da postoji zagrobni život, pa onda ja jako želim da postoji zagrobni život, pa onda napravim sustav u kojem postoji zagrobni život, nego je ta nulta točka je nešto što dolazi izvana. I to je zapravo objava. Sad dobro, ja kao katolik iz svoje perspektive govorim o objavi, o kršćanskoj objavi, koja počinje, pa možemo reći, počinje i prije, ali recimo, kaže se obično od Abrahama i završava sa utjelovljenjem, dakle sa Isusom Kristom i njegovim apostolima. I onda imamo tu jednu cijelu povijest objave, jedno 3000 godina, u kojem se Bog objavljuje čovjeku, dakle najprije Izraelu, kao nekakvom izabranom narodu, koji je izabran upravo radi toga da se Bog može njemu objaviti, da taj narod čuva tu objavu do dolaska Isusa Krista utjelovljenja, gdje onda se ta objava objavljuje, zapravo upućuje cijelom svijetu. Jel? I to je ona katolikos, jel? Dakle sveopća crkva nije za jedan narod, nego je katolikos za sve narode i to je zapravo katolička crkva. Tako da to je nekako ta paralela koju sam pokušao povući i da je zapravo vjera i znanost i jedna i druga disciplina se bave činjenicama. Bave se činjenicama koje su izvan nas. Ne bavi se vjera nekakvim subjektivnim doživljajima i emocijama, a znanost se bavi objektivnim i tvrdnim činjenicama, kako se često prezentira, nego upravo... Koji su ti modeli zapravo tog odnosa, reci nam tu sad? Pa ima nekoliko modela je bilo u povijesti. Danas kad čitam literaturu i kad vidim... Kad se onako površno govori o vjeri i znanosti, dosta popularan model je taj takozvani NOMA model, to je akronim engleske Non-Overlapping Magisterium. To je, dakle, ideja da je vjera nešto što se bavi isključivo duhovnim stvarnostima, a da je znanost nešto što se isključivo bavi materijalnim stvarnostima. I dok god se znanost drži svoje domene, a vjera se drži svoje, znači vjera govori o Bogu, o anđelima, o raju, paklu i zagrobnom životu, a znanost govori o tvrdim činjenicama, šta se dogodilo, šta se može osjetilima dohvatiti. I dok god se oni drže odvojeno, ne može doći do preklapanja. I to je... ti mene ne diraš, ja tebe ne diram. I meni je nevjerojatno koliko često se u crkvenoj literaturi, u knjigama koje čak imaju i nekakav imprimatur, nihil obstat, nekakvi ljudi koji, klerici, svećenici, govore i zastupaju mrtvi ladni, recimo, tu hipotezu, a ta hipoteza je, prvo je besmislena, zato što ako se malo razmislite, objasnit ću zašto je besmislena, a drugo je osuđena kao hereza. Znači, Papa Pio X u enciklici Pascendi je eksplicitno rekao da je to, točno je definirao taj stav i točno je rekao to je neprihvatljivo, to je hereza. Ja? Dakle, ne znajući, ne kažem heretici, nego vjerojatno manjak obrazovanja, dakle, zastupaju herezu koja nema nekakvog ni smisla logičkog i to je postalo nekako jako rašireno. Jednostavno rješenje. Možda im se čini kao easy way out. Riješili smo, kao nema, mi s ovima nemamo posla, oni nemaju s nama gotovo. A cijela ta hipoteza pada samo ako pogledaš vjerovanje. Znači, pogledaš vjerovanje, čitaš i onda je, kažem, mučen pod Poncijem Pilatom. Dakle, vidiš da je, i to je, znači, vjerovanje, to su temeljne vjerske istine. Dakle, već imaš tvrdnju koja nije duhovna. Dakle, mučen pod Poncijem Pilatom. Dakle, već tvrdiš da je postojao Poncije Pilat, da je postojao nekakav čovjek koji je bio u Jeruzalemu, koji je bio mučen. Znači, to su već sve opipljive činjenice. Pa i pričaš o monogenezi i epigenezi. A to ima pogotovo, poligenizam i ostale stvari. Recimo, ali to je najočitiji primjer. Dakle, ne moraš ići u nekakve, ne znam šta. Dakle, najobičnije vjerovanje ti već pokazuje da to ne može tako biti. Druga stvar, ako smo rekli da je objava nešto što se događa u povijesti, dakle, Abraham, Mojsije, David, proroci, Isus Krist, apostoli, dakle, to se sve dogodilo u prostoru i vremenu. Dakle, nije da vjera samo govori o duhovnim stvarima. Onda postoji, dakle, to je jedna stvar je povijest. Druga stvar su neke teološke tvrdnje, dakle, recimo, teologija stvaranja. Pa tu sam spomenuo, dakle, Pio XII, njegova poznata enciklika je 1950. gdje kaže da je neprihvatljivo da katolik smatra da su Adam i Eva simboli prvih ljudi i da ne postoji, da ljudi imaju više, ljudi koji danas postoje, da imaju više od dva zajednička pretka. Dakle, nauk crkve je da je cijelo čovječanstvo poteklo od jednog para praroditelja, od Adama i Eve. Dakle, recimo, i sad, to je znanstvena tvrdnja, znanstvena tvrdnja koja također ulazi u domenu znanosti. Ja? Pa onda postoje neke fundamentalnije isto, dakle, da je svemir imao početak u vremenu, da je svemir stvoren i tako dalje. Ja? Tako da ta non-overlapping hipoteza nema puno smisla, iako to što kažeš izgleda kao lagani izlaz. Ja? Tako da,
Evo, to je recimo zanimljivo. A ono što je zapravo točan odgovor kako kršćani gledaju na stvari je da je autor objave i autor materijalnog svijeta kojeg znanost proučava je isti autor, to je Bog. Dakle, Bog je stvorio svijet kojeg mi proučavamo kroz znanost i Bog je objavio istinu koju čitamo u Svetom pismu, katekizmu i tako dalje. To je isti Bog. I onda ne mogu postojati kontradikcije ako se pravilno bavimo sa te dvije stvarnosti, ne može postojati proturječje. Može postojati privremenog proturječja, može postojati nesporazuma, ali to je onda problem nas, što smo mi, znači naš razum i zbog istočnog grijeha i tako dalje, zbog naše naravi, naš razum zna nekad pogriješiti i onda se čini, ok, ovdje je neka znanstvena hipoteza, ovdje je neka vjerska istina, to je u kontradikciji. Jel? Ali to je samo, to nije kontradikcija, to je poteškoća koju treba nadići daljnim istraživanjem. Htio sam te još pitati vezano za zapravo taj cijeli fenomen novog ateizma, jer ti isto često tu citiraš Dawkinsa i pričaš o njemu. Dawkins je zapravo dosta vjerojatno najistaknutiji znanstvenik koji jako puno kritizira religiju i čak i religijsku filozofiju. Znam da je u svojoj knjizi kritizirao Svetog Tomu i razne te argumente za postojanje Boga i općenito je jedan od najvećih apologeta ateizma, ako bi se to moglo reći. Pa što misliš o tome? Što ta ekipa, sad kad gledamo recimo Dawkinsa, Hitchensa, Krausa i tu istaknutu ateističku ekipu, koji jesu isto vrhunski znanstvenici s druge strane. Što misliš o tome što su oni zapravo napravili krivo? Pa evo mogu jednu osobnu isto iskustvo sa Dawkinsom. Znači Dawkins je, moram reći, jedan od ljudi koji je bio zaslužan za moje obraćenje. Jer taman u tom periodu, znači, nakon što sam čitao ono što sam prije na početku Miku Valtarija, pa sam počeo čitati Ratzingera i tako dalje, onda mi je rekao jedan kolega, kao jesi čitao Dawkinsa Iluziju u Bogu? Ja kažem, ja nisam, to mi je na listi, to do listi nikako to stići. Ja kažem, a znaš što imaš super, imaš audio knjigu koju je on snimio, znači audio knjigu gdje on čita tekst i kao možeš to slušati i čitati u isto vrijeme sa ekrana i to ti je super, baš probaj se tako pročitati knjigu, ja. Tako je zanimljivo, čuo sam puno o njemu, nikako doći na red i ja ga uzmem čitati. I da čak bilo vrijeme Uskrsa, nisam bio još vjernik. I ja uzmem tog Dawkinsa i stavim ga tako na slušalice i čitam ga na ekranu i pročitao sam tu njegovu iluziju o Bogu. Ja. I nakon toga mi je bilo, čekaj, stani malo, mislim, ako je to ateizam, ako su to ti najjači argumenti, ako je to najjači, pa stvarno se moram zapitati, šta ja radim tu, jel? Tako da to mi je bilo zanimljivo. Ali dobro, to je samo osobna anegdota. Ali Dawkins, znači, pati od, isto kao i Hawking, pokojni, isto kao i Weinberg, isto kao i Krauss. Dakle, svi oni pate od elementarnog nepoznavanja filozofije kao prvo. Dakle, njihovi argumenti filozofski gledani su površni, neprecizni, netočni. Dakle, čak i ja koji nisam filozof po obrazovanju vidim koliko tu ima stvari koje nemaju smisla. Tako da, dosta zapravo sve skupa plitko, ne znam za koju publiku je to namijenjeno, ali za bilo koga ko zna bilo kakve osnove filozofije, recimo jedan Dawkins ga ne može razuvjeriti. A ono što meni smeta kod tih takozvanih novih ateista, dakle rekao si Krauss i sva ta ekipa, dakle to su ljudi koji koriste svoj znanstveni autoritet da bi širili ateizam i da bi širili materializam. Dakle, Dawkins je vrhunski znanstvenik, kao i Hawking, kao i Weinberg je Nobelovac. Dakle, oni su vrhunski znanstvenici, međutim, to ih ne čini autoritetima kad govore o filozofiji, a još manje kad govore o teologiji. A kako je danas ta opće prihvaćena paradigma da je znanost najveći autoritet, i znaš kad na televiziji kaže znanstvenik objasnio, to je alfa i omega, jel? I onda oni koriste taj svoj autoritet znanstvenika da bi širili svoj svjetonazor i zapravo svoju ideologiju. Po meni to rade jako loše i po meni zapravo ne rade uslugu ateizmu, zapravo rade uslugu teizmu, zato što prikazuju taj ateizam kao prilično plitku i dovoljno nepromišljenu doktrinu. Isto jedna od jako zanimljivih stvari koje si spomenuo u knjizi, što bi volio da sada elaboriraš, je zapravo slučaj Galileo. Jedno od tih prominentnih narativa, barem u nekako popularnoj kulturi, je da je na neki način Galileo mučenik znanosti. Ima ta neka simplificirana slika gdje Galileo dolazi kao nosilac znanstvene istine, gdje ga zapravo ta opresivna crkva na neki način suzbija, trpa u zatvor i ne da mu da širi znanstvenu istinu pod izlikom nekakvih zastarjelih dogmi koje ona brani. I ti si zapravo ušao malo u taj slučaj, pa nam reci nešto o tome. Znači, postoji Galileo povijesti, stvarno
stvarni Galileo i stvarni događaj, postoji Galileo mita, prosvjetiteljskog mita, koji je nastao negdje 120 godina nakon Galileove smrti, gdje prvi put imamo i pojavu one famozne rečenice ipak se kreće, gdje on izlazi iz sudnice da kaže ipak se kreće, što je izmišljeno, dakle ta recimo citat je izmišljen, to je dio te prosvjetiteljske propagande koja je htjela prikazati crkvu kao nekakvu zaostalu instituciju koja je istekao rok trajanja i tako dalje. I onda su odabrali Galilea, izvukli su taj Galileo slučaj iz naftalina, tako reći da bi prikazali to kao primjer gdje je crkva zatirala znanost i tu su se počeli stvarati ti mitovi. I ovo kad kažem da je ipak se kreće izmišljena izjava, to nije nikakva teorija zavjere, to je čak srednjestrujaška povijest, možeš otići na Wikipediji i točno se zna ko je to izmislio i kada, 120 godina nakon. Mitovi zapravo. Nakon Galilea. Dakle, cijeli mit oko toga. Pa onda recimo, bilo je zanimljivo, ja sam u jednom trenutku radio recenziju udžbenika, bio sam angažiran od strane Ministarstva znanosti, obrazovanja i sporta da radim recenziju srednjoškolskih udžbenika. I onda sam tu naišao na tvrdnje udžbenicima da je Galileo bio mučen, da je Galileo bio spaljen na lomači. Dakle, te stvari se čak u udžbenicima mogu naći, gimnazijskim udžbenicima. Jel? Dakle, potpune neistine. Nije bio mučen, nije bio spaljen, to se zna. Jel? Dakle, cijeli taj mit se stvorio oko Galilea i po meni je tu Galileu zapravo nije učinjena usluga, učinjena mu je protuusluga, jer je Galileo vrhunski znanstvenik bio. Galileo je bio pionir suvremene znanstvene metode u pravom smislu riječi. Dakle, njegov pristup znanosti, njegov pristup na koji je on radio eksperimente u Pizi sa bacanjem kamena, njegov pristup na koji je pokušavao tumačiti svoje astronomsko opažanje je stvarno bio u znanstvenom smislu revolucionaran. I Galileo je trebao bi po tome biti zapamćen. Vi kad kažete prosječnom čovjeku Galileo, a to je onaj kojeg je crkva mučila, ne znam šta i tako dalje. Što je nepošteno prema njemu. Malo ko će reći Galileo, pa to je pionir znanstvene metode, to je jedan najvećih znanstvenika ikad. Jel? Znači, mislim da je tu napravljena čak i njemu jedna nepravda. Jel? I dobro, ja sad u knjizi tu objašnjavam čisto povijesno. Sve što ja govorim u knjizi vezano za Galileo se može naći na Wikipediji, dakle ne koristim ja neke obskurne izvore i teorije zavjere. Dakle, jednostavno kako je slučaj tekao. Dakle, pojavila se ta kontroverza u jednom trenu oko geocentrizma i heliocentrizma, gdje je zapravo Galileo u jednom trenutku ušao u područje teologije i tražio je od crkve da svojim autoritetom potvrdi njegove znanstvene hipoteze i tu je došlo do nesporazuma. Galileo nije imao dokaze za svoju tvrdnju, dakle da se zemlja okreće oko sunca. Čak je argumentirao iz Biblije, ako se dobro sjećam. Da, znači prvo je pokušao argumentirati iz znanosti. Pa onda je govorio da plima i oseka to potvrđuje i tako dalje. I njegovi znanstveni argumenti su bili redom pogrešni. To svaki fizičar može vidjeti. Bellarmino, kardinal Sveti Robert Bellarmino. Bila zapravo, ako se ne varam, stvar u onoj nekakvoj planetarnoj paralaksi. Znači, trebala se izmjeriti nekakva planetarna... Bilo i to, da, to je kasnije došlo. Da. Ali se tek zapravo debelo nakon Galileove smrti otkrila taj empirijski dokaz. Da. Znači, s obzirom na opažanja koje je Galileo imao i teorije koje je on imao, on nije imao prirodno-znanstveni dokaz za heliocentrizam. I to je shvatio, recimo, kardinal Bellarmino, on je bio kardinal teolog, međutim, on je isto studirao, on je bio astronom. Po struci on je studirao astronomiju na isto sveučilištu, mislim da su oni u Padovi su obojica studirali astronomiju i jednostavno ti kardinali su rekli, krivi su ti dokazi s aspekta znanosti. Jel? I onda on, pošto nije uspio dokazati znanstveno, onda je on pokušao dokazati filozofski i teološki. I onda je se upleo u Bibliju, upleo se u filozofske argumente i tu je nastao onda totalni kaos, nesporazum i tako dalje. Međutim, ono što je bitno u tom cijelom slučaju Galilea je bilo da, on je bio pod određenim sankcijama od strane crkve, upravo zbog toga što je ušao u to jedno prilično za to vrijeme opasno područje, dakle interpretacije Svetog pisma. Moramo imati na umu da je to vrijeme protestantizma, da je to vrijeme kada je... To je vrijeme gdje nema medija u principu, gdje bilo kakva informacija se širi kao vatra. I to isto, da. Ali i vrijeme je znači povijesno gdje su protestanti optuživali crkvu da krivo tumači Sveto pismo i tako dalje. Dakle, teološko pitanje trenutka, bili su čak i ratovi između katolika i protestanata u to vrijeme. I dakle, u tom trenutku dovoditi u pitanje, optuživati crkvu da ne razumije Sveto pismo, da ga krivo tumači i tako dalje, bio vrlo, ajmo reći, nezgodan trenutak. I u tom smislu je Galileu bilo rečeno, ok, ajde sad nemoj o tome. Dakle, nije trenutak, dakle, nikakav zatvor, ništa, dakle, to prvo suđenje, samo bilo rečeno, ajde nemoj o tome, ostavi se Biblije, ostavi se tumačenja Biblije i tako. I Galileo je nastavio raditi, bio je sveučilišni profesor, predavao je na fakultetu i tako dalje, 15 godina. I onda nakon 15 godina
prekršio tu zabranu, jel, to što su mu rekli nemoj se, i opet se išao s tim baviti, i onda je bio taj drugi proces na kojem je on optužen zapravo za neposluh. Znači, optužen je da je prekršio tu izreku crkvenih vlasti da se ne bavi točno samo s tim stvarima. Ja. I onda je bilo to neko suđenje koje je trajalo 2 tjedna, neki minimalno vrijeme koje je trebalo. Galileo je bio gost, nije bio utamničen, nije bio u zatvoru, nije bio ništa, jel? I nakon toga je pušten doma i nastavio je normalno, nastavio je raditi normalno svoje znanstveno istraživanje i tako dalje. Tako da cijela ta priča, taj nesporazum između Galilea i inkvizicije i tadašnjih crkvenih vlasti, po meni bi ostao u povijesti da nije bilo te prosvjetiteljske propagande kasnije, bi ostao u povijesti kao samo jedna zanimljiva crtica iz života velikog znanstvenika Galilea. Ja. Ali danas je to drugačije se gleda. Pa je, ali što je meni zanimljivo tu i što je zapravo ironično, je da je sa crkvene strane, sa strane Bellarmina, u biti inzistirano na nekakvim znanstvenim dokazima, gdje je Bellarmino rekao daj mi znanstvene dokaze, a s druge strane Galileo, koji bi trebao biti taj heroj znanosti, je davao teološke dokaze, je davao biblijske dokaze. Točno. I zapravo imamo potpunu inverziju one originalne priče. Da, znači u tom cijelom sporu je Bellarmino bio u pravu po pitanju znanosti. Da. Dakle, crkva je tu bila u pravu u tom trenutku. Ja? Tako da to je isto zanimljivo i mislim, Bellarmino je rekao, kao prvo nemaš dokaze za to, kao drugo i da imaš dokaze, to ti ne daje pravo tvrditi da je Biblija sadržava zabludu. I to je bilo ukratko to. Ako i misliš da je to, da je to, ne znam, neka hipoteza koju isplati istraživati, dakle, on je imao dozvolu da to istražuje, ali da to tretira kao znanstvenu hipotezu, upravo u ovom smislu kojem ja isto objašnjavam šta je znanost. Dakle, drži se znanosti, postavlja hipoteze, razrađuje ih matematički, razvija ih matematičke modele, te ništa nije zabranjeno. Ali nemoj se sad to koristiti da bi govorio da je, ne znam, Biblija u zabludi, da crkva ne razumije Bibliju, pogotovo u jeku ratova protestanata i katolika i svega ostalog. Ja. Pa evo, ja bi ti sad kao zadnje pitanje u biti postavio nešto što je bilo isto prisutno na tvojoj promociji knjige i tu se stvorila nekakva kontroverza kad si ti govorio o činjenicama znanosti i činjenicama objave. I sad ja bih rekao da je tu dosta, s jedne strane, kad se čita tvoja knjiga, vrlo se lako složiti s ovime ako je čovjek već katolik. Ako mu samo treba na neki način posložiti te kategorije gdje je znanost, gdje je objava. No, s druge strane su ljudi dosta dovodili u sumnju tu činjeničnost objave na neki način. Oni su govorili, gledaj, upravo fizika ili općenito prirodna znanost nam na neki način ipak direktnije ili možda dokazanije ili sigurnije svjedoči ono što je istina, dok s druge strane ta cijela priča o Isusu koji je živio relativno davno i za koga imamo samo nekakve povijesne dokaze, možda nije toliko uvjerljiva koliko su ispitivanja u CERN-u ili bilo kakve takve nekakvi empirijski eksperimenti. I tu su dosta ljudi dovodili tvoje tvrdnje u sumnju. Pa što nam sad možeš reći o tome? Znači, ja ne govorim, kad govorim o sigurnosti objave, dakle, prvo ja govorim o tome, ja koristim izraz činjenica Božje objave. Dakle, kad ja kažem da je Božja objava činjenica, da je činjenica to da se Bog objavio ljudima i da možemo tu objavu spoznati to, ja? I sadržaj objave i činjenicu da se objavio. Dakle, ja to ne govorim u apsolutnom smislu, nego u relativnom smislu, pozivajući se na povijesnu znanost, i tu postoji ova tablica jedna u knjizi koja, ja mislim, jako zorno prikazuje. Dakle, ja kažem ovo. Ako tretiramo prijelaz Hannibala, da je Hannibal prešao Alpe kao činjenicu. Dakle, to nije činjenica u istom smislu u kojem je direktno opažen činjenica, ali tako se tretira u udžbenicima, svi. Dakle, ako tretiramo događaje iz starog vijeka, o kojima imamo nekakvu pisanu povijesnu građu, na koju smo primijenili određene kriterije valjanosti, ako njih tretiramo kao činjenice, onda moramo i Evanđelje i djela apostolska tretirati kao činjenice, jer su oni najmanje jednako vjerodostojni dokumenti kao i ovi drugi. Dakle, ako govorimo o Cezaru, o uroti kako su Cezara ubili, o galskim ratovima u koje je Cezar išao, ako govorimo o Seneki, o Ciceronu, o Herodotu, znači ako govorimo o svim tim dokumentima starine i iz njih iščitavamo nekakvu povijest i ta povijest se uči u školi kao činjenica, onda moramo biti dosljedni i reći da su djela apostolska i
evanđelja, također činjenice u tom smislu. Dakle, ono što ja kažem, ako ćemo biti dosljedni, ako ćemo kazati, evanđelje je djela apostolska, pa ne možemo mi baš znati jer se to tako dogodilo, ok, dopuštam taj stav, ali onda to moraš reći za sve drugo zapravo od povijesti što znamo prije pojave audio-video zapisa. Jel? Dakle, jer isti su kriteriji. Imaš dokument, imaš autore dokumenta, ispituješ ko je autor, ispituješ da li je autor bio upoznat sa događajima, da li je autor imao motiva za lagati, koliko postoji originalnih dokumenata i tako dalje. Dakle, objašnjavam tu cijelu metodu u povijesnoj znanosti. Znači, u tom smislu sam ja govorio o sigurnosti. Ja. A drugu stvar što sam govorio je da sam citirao katekizam Katoličke crkve, to je članak 157 koji me jako dojmio, koji kaže da je vjera sigurnija od svake ljudske spoznaje jer se temelji na riječi Boga koji ne može lagati. Dakle, ako imamo s jedne strane neku ljudsku spoznaju, a znanost je, kao što smo rekli, ljudska spoznaja, proces s kojim čovjek dolazi do spoznaje, i s druge strane imamo neku objavljenu vjersku istinu. To sad, slažem se, to vrijedi za vjernike, nama koji smo vjernici to je jasno, možda ljudima izvana je jako čudno, ali mi kao vjernici imamo veću sigurnost u istinitost objavljene istine nego u nekakvu hipotezu znanstvenika, nekakvu ljudsku spoznaju koja možda je točna, možda nije, možda će se u budućnosti pokazati da nije baš tako i tako dalje. Dok je Božja riječ nekako sigurna i postojana. Evo recimo mi još samo kako doći do ove knjige. Pa ta knjiga, znači ona je, može se kontaktirati direktno mene, knjiga je dostupna u knjižnicama, ja sam poslao u sve veće knjižnice u Hrvatskoj, tako da se može posuditi u knjižnicama. Ako želite naručiti, možete se javiti direktno meni i ja šaljem poštom kogod me pita, tako da nije problem. Dobro, onda je to za današnji podcast. Hvala lijepa Luki Popovu i što da ti još kažem nego živio. Živio.